Završeni i započeti i planirani projekti u Rogatici vrijedni su više od 10 miliona maraka. Rezultati vlastitih, ali i ulaganja institucija Srpske i Srbije već su vidljivi na obrazovnim ustanovama. Predstoji završetak sportskog kompleksa, uključujući i dvoranu, a Rogatičke ulice, već osvjetljene LED rasvjetom, bit će asfaltirane i sa novim fasadama. Mladi su ciljna grupa za koju se Rogatica obnavlja i gradi, a perspektive ima u turizmu, poljoprivredi, prehrambenoj, tekstilnoj, pa i metalskoj proizvodnji. Pomak je učinjen. Do posla je i tokom prošle godine došlo 100 Rogatičana u novo otvorenim tekstilnim pogonima i trgovini, a sve su bolji izgledi da se pokrene i tvornica prečistača. Našli smo neke načine mogućnosti zainteresovanog kupca da uloži u tu fabriku između 4-5 miliona, da pokrene tu fabriku sa novom tehnologijom i da zaposli nekih 100 do 120 radnika. I proljeće će donijeti nove poslove. Nastavlja se izgradnja sportskog kompleksa. Uskoro završeni bazen bit će i atletska tartan staza i šetalište, a kao najveća investicija još prije 90-ih obećana sportska dvorana. Ako samo kažem da je ova sportska dvorana projektovana na 880 gledalaca, odnosno mjesta, da smo već završili prvu fazu u kojoj smo mi izdvojili 400 i nešto hiljada. Mi smo napravili maksimalan napor sa naše strane, onda da isto tako ćemo sigurno i očekujemo i sigurno neće izostati podrška. Zahvaljujući podršci Srbije od 200.000 evra, Rogatička osnovna škola pod novim je krovom, a iz tih sredstava novcem iz opštinskog budžeta, kao i sa 50.000 iz kabineta predsjednice Srpske, 40. jubilej obdanište Bambi dočekalo je u sasvim novom ruhu. U toj jubilarnoj godini mi smo imali jednu veliku investiciju, u negdje oko 156.000 je uloženo u rekonstrukciju. Zamijenjena krovna konstrukcija, podovi, mokri čvorovi, dobili smo nove prostori. Jedna od možda i najznačajnijih stavki jeste rješenje problema zagrijavanja vrtića. Nakon obnove škole i za blizu 300 srednjoškolaca, boravak je ugodniji. No što jeste najvažnije, u idućoj školskoj godini broj srednjoškolaca bit će i veći. Formirat će se i peto odjeljenje. Ono što je neminovno jeste zamjena mokrih čvorova, što je svakako velika investicija. Potrebno je tražiti i investitore, ali opština Rogatica, vlada, ministarstvo svakako imaju razumijevanje za svaki vid ulaganja u našu ustanovu. Projekti su kandidovani resornom ministarstvu, pa postavljanje energetski efikasnih fasada prestoji i na osnovnoj školi, u kojoj je već zamijenjena stolarija. U planu je izgradnja pješačke staze uz magistralni put. Plan je da se ulaže i u rekonstrukciju vodovodne mreže, obnove sredstva za rad u komunalnom preduzeću, podigne spomenik poginulim borcima i civilima. Za ove investicije opština se zadužila u iznosu od 3,5 miliona maraka, ali vjeruju da kao i do sada mogu računati i na podršku institucija Srpske.